Kroz projekat Klik do posla nevladina organizacija Biznis centar osim logističke podrške mladima pruža i podršku u vidu promocije biznis ideja i unapređenja karijere. Ciljna grupa su freelanceri, mladi koji posao obavljaju online, kao što su grafički dizajneri, statističari, prevodioci. Za učesnike obuka obezbijeđen je prostor za rad, pristup računarima, video opremi, opremi za grafički dizajn, a održano je i 18 radionica. Ističe izvršni direktor Darko Žugić. Te radionice su bile o nekim osnovama, kako na kvalitetan način predstaviti sebe i svoju ideju, zatim kako napraviti CV, kako napraviti portfolio i u saglasnosti sa tim smo napravili 20 video snimaka, zato što na osnovu video snimaka su znatno bolji izgledi da ćete biti angažovani za određeni posao. Također, cilj nam je bio da promovišemo talentovane ljude iz Nikšića i za većinu njih smo napravili njihove YouTube kanale i njihove snimke smo podijelili na društvenim mrežama i na samom YouTube. Imali smo već prilično dobre rezultate nekih tih aktivnosti. Više od 120 mladih ljudi prijavilo se za učešće u projektu, nakon čega je napravljena selekcija najboljih. Dragana Mijušković jedna je od učesnica, a do sada je imala 3 angažmana. Ljudi iz biznis centra napravili su mi vrlo dobar, da kažem, video portfolio. Oni su ga uploadovali na svim društvenim mrežama gdje oni reklamiraju svoj projekat. Tako recimo taj moj video, ovaj portfolio na YouTube-u imao je preko 10.000 pregleda, što mislim da je za osobu koja živi u Nikšiću i bavi se pisanjem je vrlo, vrlo dobro i na tome sam im zahvalna. U toku su i drugi projekti biznis centra, a zbog velike zainteresovanosti nastavit će sa realizacijom aktivnosti u okviru projekta Klik do posla. U daljem periodu, znači trenutno realizujem projekat podrške pri naučnom istraživanju, koji ima za cilj da unaprijedi pristup materijalu kako se pripreme stručni radovi, zatim imamo projekat u saradnji s mladim info žene u preduzetništvu na kojem radimo da se pripreme biznis planovi, što je odlično zato što postoji trenutno projekat Zavoda za zapošljavanje, to je grantovi za samozapošljavanje koji su besplatni grantovi, time nadamo se od 15 prijavljenih žena u biznisu da će neke od njih steći svoje nove biznise. Također radimo na pripremi biznis plan softvera koji će omogućiti da građani mogu sami da online pripreme svoje biznis planove, ali nastavit ćemo i s projektom Klik do posla, što znači mimo isteka projekta sada u martu, mi ćemo da nastavimo da realizujemo aktivnosti dok ne, nadamo se, bar 15 osoba ne stekne neki trajni angažman na internetu. Projekat Klik do posla implementira se u sklopu regionalnog programa lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu, koji financira Evropska unija, a sprovodi program Ujedinjenih nacija za razvoj. U Crnoj Gori Reload program sprovodi se u partnerstvu sa opštinama Nikšić, Podgorica, Tivat, Kotor i Pljevlja.